pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej izrazili su danas veliku zabrinutost povodom hapšenja vladike Joanikija i sveštenika Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori i nadu da će srpski narod postupati mirno i pribrano u trenucima u kojima niko razuma ne priželjkuje bilo kakve nemire i sukobe. Naime, građani Berana i Andrijevice blokirali su magistralni put protestujući protiv hapšenja vladike Joanikija i sveštenstva Srpske pravoslavne crkve. Oni su poručili da se neće razići dok episkop i sveštenstvo ne budu pušteni iz zatvora. Episkopu Joanikiju i sveštenicima Mitropolije Crnogorske Primorske određeno je zadržavanje do 72 sata povodom litije u tom gradu, a zbog kršenja mera za suzbijanje koronavirusa. Arhijepiskop Mitropolit Amfilohije izjavio je da ako bude obnove litija za odbranu svetinja u Crnoj Gori, a bit će ih ukoliko se bezakonje ne ukloni, narod će se ponovo pobuniti. U poslednje 24 sata COVID-19 odneo je još dva života u Srbiji. Testirano je preko 5200 ljudi, a koronavirus je potvrđen kod njih 52. Od početka epidemije preminulo je 222 ljudi, a virus je do sada potvrđen kod 10295 osoba. Hospitalizovana su 992 pacijenta, a izlečeno je njih 3824. Za sve građane Srbije koji se iz inostranstva vraćaju u zemlju u cilju sprečavanja širenja koronavirusa, organizovano je besplatno uzimanje uzoraka za testiranje na COVID-19 u nekom od Zavoda za javno zdravlje, izjavila je danas za Tanjug načelnica Odeljenja za sanitarni pregled u Gradskom zavodu za javno zdravlje Mirjana Milenković. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas da se u prvih 5 sati za jednokratnu pomoć od 100 evra prijavilo 1 000 000 građana Srbije. Sajt na kojem građani mogu da se prijave je idp.trezor.gov.rs, dok penzioneri i građani koji primaju socijalnu pomoć ne treba da se prijavljuju za taj novac, već će biti isplaćen po automatizmu. On je dodao da će u petak početi da radi i call centar i da će tada preko medija biti objavljen broj telefona na koji će građani moći da se prijave. Mali je rekao da će u petak po automatizmu početi isplata 100 evra za penzionere i one koji primaju novčanu socijalnu pomoć, podsjetivši da oni ne moraju da se prijavljuju. Ministar je rekao da će prijava za 100 evra trajati do 5. juna, a da će isplata biti vršena sukcesivno na svakih 5 dana. Za tu meru, kako je rekao, država je predvidjela oko 60 milijardi dinara. Podsjećamo da pravo na novčanu pomoć imaju svi punoletni državljani Republike Srbije sa važećom ličnom kartom i prebivalištem u Republici Srbiji. Potrebno je samo da unesu broj lične karte, matični broj, kao i da izaberu banku preko koje žele da im se isplati novac bez obzira na to da li imaju otvoren račun ili ne. Od danas građani mogu da podnesu prijave za korišćenje vaučera za godišnji odmor u Srbiji na šalterima Pošta Srbije. Prvi put vaučeri vredni 5000 dinara moći će da se koriste i u Beogradu i Novom Sadu. Građanima je na raspolaganju 400.000 novih vaučera koje mogu da iskoriste do 20. novembra ove godine. Pravo na korišćenje vaučera imaju penzioneri, nezaposleni sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, korisnici prava na dodatak za pomoć i negu drugog lica, radno angažovani sa primanjima koja ne prelaze iznos od 70.000 dinara mesečno, zatim ratni vojni invalidi i civilni invalidi rata sa primanjima koja ne prelaze iznos od 70.000 dinara mesečno, korisnici prava na naknadu na porodičnu invalidninu po palom borcu, nosioci aktivnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva i studenti. Neophodno je da građani prvo rezervišu smeštaj u ugostiteljskom objektu koji se uključuju u ovu akciju, a nakon toga mogu se prijaviti za voucher. Spisak ugostiteljskih objekata nalazi se na sajtu Ministarstva turizma. Prilikom prijave neophodno je dostaviti sljedeće podatke: ime i prezime, JMBG, adresu, kontakt telefon, naziv ugostiteljskog objekta za koji je izvršena rezervacija, period rezervacije smeštaja, podatak o ostvarenom pravu na korišćenje vouchera, a građani koji dobiju pravo na voucher, ministarstvo će preko pošte dostaviti voucher na kućnu adresu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 23-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo posebni slučajevi falsifikovanja isprave. Sumnje se da je upravljao automobilom na kojem su se nalazile nepripadajuće registarske tablice. Prilikom vožnje vozač nije zaustavio automobil na znak saobraćajnog policajca, niti ispred pešačkog prelaza, dok je na semaforu bilo uključeno crveno svetlo za vozila. Takođe je utvrđeno da je upravljao automobilom pod uticajem alkohola i bez
položenog vozačkog ispita. Nakon zadržavanja do 24 časa, 23-godišnji vozač priveden je sudiji za prekršaje koji mu je odredio novčanu kaznu od 280.000 dinara. Ove nedelje počeli su radovi na rekonstrukciji kolovoza od Novi Banovaca do Petlje Nova Pazova, koje finansira javno preduzeće Putevi Srbije. Tokom vikenda izvršeni su pripremni radovi, a od ove nedelje režim saobraćaja je izmenjen. Učesnici u saobraćaju koriste deonicu puta od Novi Banovaca do Novopazovačke petlje i to od ponedeljka koriste desnu kolovoznu traku, u kojoj se saobraćaj odvija dvosmerno, s obzirom da je leva kolovozna traka zatvorena za saobraćaj. Tokom vikenda završeni su radovi na demontaži i montaži zaštitne odbojne ograde na Bankini u srednjem pojasu na deonici puta od petlje Stara Pazova do petlje Novi Banovci u oba smera. U nadležnom preduzeću ističu da su radovi obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom opremom i signalizacijom. Radovi se izvode po etapama u ukupnoj dužini od 15 km i njihov završetak očekuje se krajem jula. U javnom preduzeću Putevi Srbije ističu da su za ovu namenu izdvojili oko 400 miliona dinara. Danas je sa radom ponovo počela Narodna kuhinja Crvenog krsta u Staropazovačkoj opštini, a ponovnom otvaranju nakon skoro dva meseca prethodile su bezbednosno-higijenske pripreme. Kompletno su dezinfikovane prostorije u svim mesnim zajednicama, obezbeđene su uniforme, zaštitna oprema i dezinfekciona sredstva za lica koja su angažovana na podeli hrane. Obavljeni su sanitarni pregledi, a korisnici mogu da preuzmu hranu i za nekog ko ne može da dolazi uz poštovanje propisane distance. Moraju da imaju čiste posude i da vode računa o ostalim pravilima prilikom dolaska, o čemu su bili informisani. Za 11 punktova u mestima Staropazovačke opštine pripremljeno je 674 obroka, s tim što se broj korisnika revidira na svakih 15 dana. U toku vanrednog stanja od prvog trenutka, kada su nadležni procenili da nije bezbedno kako za korisnike, tako i za zaposlene, bila je zatvorena, ali u tom periodu oko 1000 korisnika socijalne pomoći dobilo namirnice i lanč pakete. Branilac trofeje u Kupu Srbije, fudbaleri Partizana, igraće u četvrtfinalu tog takmičenja na gostovanju protiv Radnika. Odlučeno je danas žrebom u Staroj Pazovi. Žrebom održanim u prostorijama Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi, odlučeno je da će u četvrtfinalu Partizan igrati u Surdulici. Fudbaleri Inđije dočekaće Crvenu zvezdu, Čukarički će u Beogradu igrati protiv Radničkog iz Niša, dok će Vojvodina u Novom Sadu dočekati Mladost iz Lučana. Četvrtfinalne utakmice na programu su u sredu 3. juna, a polufinale igraće se 7 dana kasnije. Finale je na programu 24. juna. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo vreme, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 12 do 18, najviša dnevna od 28 do 30 stepeni, ponegde do 33. Sve osjetljive osobe i hronični bolesnici mogu osjećati tegobe usled nepovoljne biometeoroloških prilika. Poseban oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti glavobolje, zamaranje i smanjena koncentracija. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!